Jubilarni 25. salon knjige i grafike u Pirotu biće održan od 7. do 14. februara, najverovatnije u hali K, navodi direktor Doma kulture Miško Ćirić. Uoči sajma tradicionalno je raspisan i konkurs za najbolju kratku priču Pirota. Kao i prethodnih godina, nagrade su prva, druga i treća nagrade su 20, 15 i 10 hiljada dinara. Postoje uslovi na koji način da se šalju priče, znači slaći se na mail kratkapriča.dkpirot@gmail.com. Članovi žirija za kratku priču će biti Vule Šurić i Dejan Stojiljković, zaista nam je zadovoljstvo. Rok za slanje priča je 31. januar. Stojiljković kaže da je salon knjige i grafike u Pirotu jedan od najboljih u zemlji i jedan od retkih koji traje četvrt veka bez pauze. Ističe i kvalitet konkursa za kratku priču. Konkurs koji je vremenom prerastao jedan od najprestižnijih konkursa u Srbiji pa i u regionu za kratku priču. U našoj književnosti dominira roman, ali ako pogledate, naši najveći književnici su pisali priče. I Bora Stanković, Stevan Sremac, i Ivo Andrić, i Borislav Pekić. Tako da mi, ajde kažem, ovdje u Pirotu održavamo tu vatru pripovedanja. Stojiljković i ove godine očekuje obaranje rekorda po broju prijavljenih priča koje se iz godine u godinu broje u stotinama. Među njima su uvek i priče na dijalektu. Konkurs prate i brojni izdavači što pruža nove mogućnosti učesnicima. Stvarno je mnogima to dosta pisaca im je to bila odskočna daska da kasnije izdaju prvu knjigu ili da dođu do nekog većeg izdavača. Što je u suštini i smisao organizovanja ovakvog konkursa, da afirmiše neafirmisane pisce ili oni koji nisu dovoljno afirmisani. Nagrađene i druge najbolje priče po oceni žirija biće i ove godine objavljene u zbirci Najbolja kratka priča Pirota, a povodom jubilarnog salona knjige biće objavljena još jedna zbirka. Objavit ćemo verovatno zbirku onih nagrađenih priča koje su do sad nagrađene. I naravno što se nas tiče, u principu gledamo da dovedemo što više dece na sajam, da dovedemo dečije pisce, a naravno da dovedemo i pisce za odrasle koji nisu možda bili kod nas ili koji su ovako poznati. Knjige, izdavači, pisci i prateći programi za odrasle i za najmlađe i na jubilarnom sajmu najavljuju organizatori.